Vlada Tuzlanskog kantona je zadužila tri ministarstva, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak, Ministarstvo zdravstva i Ministarstvo nauke i obrazovanja da pronađu partnersku organizaciju koja će preuzeti aktivnosti, obaveze i zadatke iz generalnog sporazuma, a koje je do raskida saradnje imala humanitarna organizacija Hilfswerk Austria International, kako bi se nakon prikupljanja neophodnih novčanih sredstava nastavak izgradnje Centra za autizam u Tuzli mogao tehnički sprovesti. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak je zaduženo da u roku od 3 mjeseca sačini i vladi kantona dostavi prijedlog daljih aktivnosti i mjera sa odgovarajućim zaduženjima i rokovima za njihovo izvršenje, a u cilju uspostave Centra za autizam u Tuzli. Preko međunarodne organizacije, Međunarodni forum solidarnosti Dobo Istok, preveli smo elaborat o društvenoj ekonomskoj opravdanosti na arapski jezik, stupili smo u kontakt sa donatorima iz arapskih zemalja i tu se vode određeni pregovori kako bi se obezbijedio jedan dio sredstava. Održali smo brojne sastanke, uputili niz dopisa lokalnim zajednicama, dakle gradu Tuzla i općinama sa područja Tuzlanskog kantona, kao i premijeru federacije, Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike i ostalim relevantnim institucijama, što je rezultiralo da smo uspjeli prikupiti određena sredstva za nastavak izgradnje Centra za autizam. Na računu za izgradnju centra trenutno se nalazi 340.000 maraka. Ta sredstva, budući da nisu dovoljna za trenutno nastavak izgradnju Centra za autizam, će biti prenešena u budžet Tuzlanskog kantona za 2019. godinu, dakle nalaze se na, tako kažemo, sigurnoj poziciji. 100.000 maraka od tih sredstava je ponovo izdvojila vlada Tuzlanskog kantona. Napominjamo da je vlada Tuzlanskog kantona već prethodno u 2014. godini izdvojila 300.000 maraka, dakle sa ovih 100.000 maraka to je ukupno izdvojeno 400.000 maraka za izgradnju Centra za autizam. Od ovih 340.000 maraka, 150.000 je obezbijeđeno iz federalnog budžeta putem Federalnog ministarstva rada i socijalne politike, 50.000 maraka je uplatio grad Tuzla, 10.000 maraka općina Gračanica, 20.000 maraka općina Srebrenik i 10.000 maraka humanitarna organizacija World Vision. U Ministarstvu za rad, socijalnu politiku i povratak posjećaju da sa gradom Tuzla nisu do kraja regulirani imovinsko-pravni odnosi u vezi sa postojećim objektom i zemljištem na kojem će biti izgrađen Centar za autizam. Preduvjet za osnivanje kantonalne javne ustanove Centar za autizam bi morao biti da je Tuzlanski kanton vlasnik objekta i zemljišta u kojima bi bio smješten i na kojima bi se nalazio Centar za autizam, što će nastojati riješiti u narednom periodu. Potrebno je uska saradnja svih nas na realizaciji ovoga projekta. Kažem, svakako razumijemo poteškoće porodica koji imaju djecu ili osobe oboljeli sa autizmom, ali evo kažem svakako da je potrebno i određeno vrijeme i strpljenja na realizaciji ovih aktivnosti. Otvoreno je pitanje finansiranja rada te ustanove nakon od njenog osnivanja. Imajući u vidu da se radi o ustanovi koja bi radila 24 sata dnevno, te broj uposlenika koje je potrebno osigurati, dolazi se do približno 1,5 milijuna do 2 miliona maraka koje će biti potrebno osigurati na godišnjem nivou. Imajući u vidu da bi to trebao biti referentni centar za područje cijele Federacije Bosne i Hercegovine, onda se ta financijska konstrukcija da zaokružiti učešćem i federacije, drugih kantona ili općina u finansiranju rada ove ustanove.